Ja tako, gdje je mene tako, ja sam... Gdje se prvo ulazio? Ti? Ne, i ti... Druga ruka. Ne, pravi... No može. Sporije. Sporije. Ne, ona, ona. Ona, ej. Druga ruka, druga ruka, druga ruka. Sporije, sporije. Sporije. Prebrzo ste, Žarko. Tako, bravo. Sporije. Tako, bravo. Sporije. Dobro, bravo, change, promjena. Adesso ci cambiamo. Cambio.